Cilj današnje konferencije jeste da skrenemo pažnju Bošnjacima na događaje koji su od vitalnog značaja za bošnjački narod i koji će direktno određivati kvalitet života građana Sandžaka, posebno Bošnjaka, istako je dr. Sulejman Ugljanin, predsjednik SDA Sandžaka. Stranka demokratske Sandžaka već pune 32 godine legalno i legitimno predstavlja, zastupa i štiti interese građana Sandžaka i bošnjačkog naroda u Republici Srbiji u skladu sa Ustavom, zakonima i međunarodnim standardima. Otvaranje Generalnog konzulata Republike Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru, popis stanovništva i redovni izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće jesu događaji koji su od krucijalnog značaja za Bošnjake i Sandžak. Političke aktivnosti stranke Demokratske akcije Sandžaka da se animiraju Bošnjaci u cilju ostvarivanja svojih ustavom i zakonom zagarantovanih prava. Ugljanin je istakao da otvaranje Generalnog konzulata u Novom Pazaru jasna je poruka da Republika Bosne i Hercegovine pokazuje interes i brigu za Bošnjake i druge građane Sandžaka kojima je matična država. Ovo je ujedno i veliki pozitivan korak u bilateralnim odnosima Bosne i Hercegovine i Srbije u mirnom rješavanju nagomilanih problema i otvorenih pitanja. Za Bošnjake Sandžaka je ovo jasna poruka da je na vidiku bolja budućnost za život u Sandžaku i da mogu biti most saradnje i stabilizirajući faktor u odnosima između Srbije, Bosne i Hercegovine i drugih susjednih zemalja u kojima Bošnjaci žive. Upitan da li je SDA Sandžaka dobila poziv da učestvuje u razgovorima o sastavu nove vlade Srbije i da li će ako dobiju taj poziv i prihvatiti, predsjednik SDA Sandžaka je rekao da je SDA Sandžaka imala jasan izborni program o kojem je upoznata javnost i da je to jedina stranka u Sandžaku koja je dobila značajan broj glasova na osnovu ponuđenog programa. Javnost je poznat naš program i ukoliko nova vlada bude demokratska, koncept njen bude demokratski, stabilizirajući, mirotvoran, onda i prihvati elemente našeg programa za razgovor, mi možemo razgovarati na tu temu.